Novi Megane isporučuje se s automatskim klima uređajem. Na raspolaganju su vam tri programa, slabo, normalno i jako. Zahvaljujući njemu možete smanjiti, optimizirati ili pojačati performanse sustava za postizanje odabrane razine udobnosti, te zasebno namještati postavke za lijevu i ili desnu stranu putničkog prostora. Funkcija Clear View omogućuje brzo odmrzavanje i odmagljivanje vjetrobranskog i stražnjeg stakla, bočnih stakala i vanjskih retrovizora. Kako biste imali najbolju kvalitetu zraka u putničkom prostoru, sustav neprekidno mjeri kvalitetu zraka izvan vozila i automatski se prebacuje na način rada recirkulacija zraka. Funkcija osvježavanja smanjuje neugodne mirise u putničkom prostoru. Ova funkcija ima brojač vremena i automatski se zaustavlja nakon nekoliko minuta.